Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić reagovao je na pitanje novinara televizije N1 koje se odnosilo na navodni izvoz municije u Izrael, istakavši da se radi o pokušaju manipulisanja informacijama i stvaranja negativne slike o državi i njenom rukovodstvu. Na konferenciji za medije Vučić je poručio da takva pitanja ne pogađaju samo njega lično, već mogu štetiti i domaćoj namenskoj industriji i hiljadama radnika koji od nje zavise. Napomenuo je da se nakon 7. oktobra promenila politika i da se sada svi proizvodi iz te oblasti plasiraju domaćoj vojsci, a ne u inostranstvo. Ne izvozimo oružje, već municiju. Od te proizvodnje živi veliki broj ljudi. Vučić je naveo da su mu kao predsjedniku zadatak i odgovornost da otvara nova tržišta i obezbedi posao domaćim fabrikama, kako u Evropi, tako i na drugim kontinentima, uključujući Aziju i Ameriku. Prema njegovim rečima, kritike iz određenih medija često ne uzimaju u obzir širu sliku i posljedice koje bi prestanak proizvodnje i izvoza imao na lokalne zajednice. Uvek ste spremni da optužite državu ako ljudi ne dobiju platu, ali kada se ta plata obezbeđuje iz prodaje municije, onda to problematizujete. Morate biti dosledni i odgovorni prema građanima, poručio je Vučić predstavnicima medija. Na kraju je istakao da je u kontaktu i sa izraelskim i iranskim zvaničnicima, te da Srbija vodi odgovornu spoljnu politiku koja ne ugrožava ni jednu stranu u međunarodnim sukobima.